Moja kandidatura za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine je definitivna i svaka špekulacija u tom pogledu ne stoji, izjavio je predsjednik Republike Srpske i lider SNSD-a Milorad Dodik. Naglasio je da će okupiti široku podršku za svoju kandidaturu i da njegova pobjeda uopšte nije upitna. Okupit ću široku podršku i mislim da ta pobjeda uopšte nije upitna. Neće to pomoći Savez promjereni bošnjački glasovi. Tako da sve ankete, a i naše namjere da okupimo 10 političkih partija u okviru ove kandidature i našeg patriotskog bloka za Republiku Srpsku je apsolutno jasna da drugi nemaju što da traže u tom pogledu.